Povodom obilježavanja 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine u Zavodu za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona, profesor dr. Saleh Kolenović Emeritus, svjedok događaja je jedan od najznačajnijih učesnika društveno-političkog života Bosne i Hercegovine tokom sticanja nezavisnosti, u svom predavanju osvrnuo se na političke prilike, vojnu ulogu i značaj organizovanja otpora Tuzlanskog područja u odbrani Bosne i Hercegovine. Bio sam učesnik svih tih događanja i dosta toga znam, dosta toga se ponekad čovjek ne može sjetiti, ali ovako kad se malo osami i kad pusti film, onda se prisjeti onih tegobnih i teških trenutaka kada je bilo opstati ili ne. Treba se podsjećati jer onaj ko nije doživio agresiju i ko nije doživio etničko čišćenje i ko nije doživio progon, silovanja i sve ostalo, treba tim mlađim generacijama prije svega stalno govoriti i podsjećati, kao i nas, stariji, šta se sve dešavalo i šta bi se desilo da se nije organizirao otpor. Izložba Stari gradova utvrda je fortifikacija čuvare kontinuiteta i identiteta nezavisne Bosne i Hercegovine, svjedoče historijski kontinuitet državnosti i nezavisnosti Bosne i Hercegovine i njihov odbrambeni značaj. Za ovu izložbu su odabrani najznačajniji stari gradovi, prije svega stari grad Srebrenik, stari grad Soko, stari grad Gradina Gradačac, stari grad u Teočaku i utvrda Barutana ovdje u Tuzli. Bosna i Hercegovina je kroz svoju dugogodišnju historiju bila često napadana i osporavana, ali je uvijek uspijevala da se odbrani i sačuva. Upravo su historijski spomenici dokaz te opstojnosti, poručuje direktor Zavoda Mensur Smajlović. Zavod za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona i ove godine organizuje, isto kao i svi prethodni, obilježavanje 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Zavod je danas upriličio bogat kulturno-historijski program. Obilježavanju Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine danas su prisustvovali i učenice Behram Begove medrese i Građevinsko-geodetske škole iz Tuzle.